Republika Srpska će proglasiti nezavisnost od Bosne i Hercegovine ako Sarajevo uz podršku međunarodne zajednice pokuša da joj oduzme imovinu, izjavio je za RIA Novosti predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Zapad decenijama ne krije da namerava da ukine Republiku Srpsku, potpuno umanji njen značaj i tako stvori centralizovanu i unitarnu Bosnu i Hercegovinu. Ako međunarodna zajednica pokuša da nametne zakon o imovini, Republika Srpska neće oklevati da proglasi nezavisnost, poručuje Dodik. On je dodao i da će Republika Srpska ponovo razmatrati ranije povučeni zakon o stranim agentima. Predlog zakona o posebnoj registraciji i transparentnosti rada neprofitnih organizacija je povučen na doradu, ali će ponovo biti vraćen na razmatranje, rekao je Dodik dodajući da je dogovoreno da se dokument povuče na doradu kako bi se usaglasio sa zakonima koji važe u Evropskoj uniji.